Na dnevnom redu našla se i Prijedorska toplana. Usvojen je prijedlog odluke o davanju garancije grada Prijedora ovom preduzeću za dugoročno kreditno zaduženje od 2 miliona maraka. Opozicija protiv. Ne vidimo da toplana iz svojih redovnih poslovnih aktivnosti, kao što je ovdje navedeno, može servisirati te. Toplana je uvijek iz svojih sredstava redovnog priliva od građana uspjela da servisira svoje obaveze. Usvojen je i prijedlog odluke o kreditnom zaduženju grada Prijedora za sredstva Evropske investicione banke na više od 5 miliona maraka radi realizacije projekata vodovodne i kanalizacione infrastrukture. To su najpovoljnija moguća sredstva što smo mogli dobiti. To je sredstva koja se daju na 25 godina sa kamatom manjom od 1%, 8 godina grace period. Ovi infrastrukturni projekti dio su projekata rehabilitacije i rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže u Republici Srpskoj, za koji je Evropska investiciona banka odobrila 50 miliona evra kredita. U lokalnom parlamentu od danas novi odbornici. Umjesto Duška Ivića i Dušana Berića, koji su dobili mandate u Narodnoj skupštini Srpske u lokalni parlament, ušli su Anđić Ranko iz DNS-a i SDS-ovac Brane Radanović.